Uite, pedeți să scar cu. Pedeți și șian. Moramo da igramo, moramo da igramo, moramo da igramo. Ajde, ajde, oni su lijevi. Mislim da sam čuo da reloadi nazad nešto. To je Jan, koda me. Vanjski. Vanjski igraju. Tu su na namjeni. Kitan je ovaj. Dead. A je kurac, desnik nas. 50 džuka. 50 još jedan. 50 još jedan. Uf, puš. A ne mogu, ne zabijaju se u mene. Bolje si. Mora da te pušim. Bolje si. Tišina! Bolje.